Izborni zakon je jasan. Posljednji popis bi trebao biti baza za raspodjelu mandata u Domu naroda, ali i Ustav Federacije je jasan. Popis iz 1991. biće korišten za sva izračunavanja koja zahtijevaju demografske podatke dok Annex 7 u potpunosti ne bude proveden, a da je proveden, treba proglasiti OHR. Zbog toga je veoma važno mišljenje OHR-a o tome koji popis treba primijeniti. Što se tiče popisa, Oher je više puta izjavio da mora biti primjenivan Ustav federacije. Ovaj stav je izneseni u dopisu koji OHR u svojstvu Amicus Curia dostavio Ustavnom sudu BiH u vezi sa predmetom krišto. I Ustav Federacije je predmet osporavanja i to po zahtjevu Borjane i Krišto koja traži da odredba prema kojoj svaki kanton u Dom naroda Federacije daje najmanje po jednog Srbina, Hrvata i Bošnjaka ukoliko je takav izabran u kantonalnu skupštinu treba biti proglašena neustavnom. Sve dok ne bude objavljena odluka Ustavnog suda BiH ova odredba je na snazi pa se onda otvara niz ni mogućnosti za popunu Doma naroda iako ne bi bile sve zakonite. Prva je da cik izbjegne ovu odredbu ustava, ali primjeni onu o popisu iz 1991. godine. Druga je da primjeni obje odredbe ustava, primjeni popis iz 1991. i iz svakog kantona izabere po jednog pripadnika svakog konstitutivnog naroda, ako je takav izabran. To je ono što zagovara većina stranaka u federaciji izuzev onih okupljenih oko HDZ-a, BiH. Treća je da se osloni na ustavi izabere najmanje po jednog Hrvata, Srbina i Bošnjaka iz svakog od kantona u kojima je takav izabran, a ostatak do 17. rasporedi po popisu iz 2013. godine. Međutim, to ne bi bilo u skladu sa odredbom Ustava o primjeni popusa iz 1991. Četvrta je mogućnost da CIK apsolutno zanemari Ustav federacije i broj mandata odredi isključivo u skladu sa izbornim zakonom BiH, proporcionalno popisu iz 2013. što je ono na čemu insistira HDZ BiH. Stručnjak za ustavno pravo Nedim Ademović smatra da CIK kao upravno tijelo mora primijeniti izborni zakon BiH onakav kakav je, iako je činjenica da je Ustav federacije viši pravni akt. CIK mora primijeniti normu koja je očigledno suprotna Ustavu federacije. Posljedica te primjene će biti, po mu mišljenju, neustavna odluka CIK-a, jer će se koristiti pogrešna statistička baza za izračune te ugroziti cilj koji je federalni ustavnotvorac želio da se ostvari kada je naložio primjenu statistike iz popisa iz 1991. godine, ali to moraju potvrditi sudovi. Konflikt pravnih normi može riješiti samo parlamentarna skupština BiH u sklađivanjem izbornog zakona BiH sa Ustavom Federacije ili Ustavni sud BiH koji bi stavio van snage odredbe koje ciku daju mogućnost primjene rezultata novog popisa, stavje Nedim Ademovića. S druge strane, delegat u aktuelnom sazivu Doma naroda Federalnog parlamenta, ali i novo izabrani zastupnik DF-a u državnom parlamentu, smatraju da cik mora uzeti u obzir sve norme koje su na snazi. Nakon odluke koja bude donesena od strane cika, ukoliko bude suprotna, Ustavu Federacije Bosne i Hercegovine biti poslana na apelacioni sud. Mi se nadamo da će sudske instance vlasti biti korektiv ovakvog suludog ponašanja Centralne izborne komisije i naravno krivične prijave koje će ići prema direktno odgovornim osobama za eventualnu odluku, mislim na članove Cika. Kakva god odluka Cika da bude ona ne smije biti na fonu uvođenja dalje diskriminacije u ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Obavezuje na to Ustav Bosne i Hercegovine, Evropska konvencija, njeni protokoli koji su ratifikovani od strane države Bosne i Hercegovine, a i presude Evropskog suda za ljudska prava. Sada je osim na CIK veliki pritisak i na Ustavni sud BiH koji treba odlučiti o tome je li odredba federalnog ustava o najmanje po jednom iz svakog konstitutivnog naroda ako je takav izabran u kantonalnoj skupštini u skladu sa Ustavom BiH. Međutim, i ta odluka dala bi odgovor samo na jedno od dva krucijalna pitanja. Da li svi bošnjaci, hrvati i srbi izabrani u kantonalne skupštine imaju mogućnost da budu izabrani u dom naroda, ali ne i na ono koji popis treba primijeniti za izračun. Zato će biti potrebne neke nove apelacije.